U nastavku dnevnika razgovaramo sa diplomatom i ekonomskim stručnjakom Draškom Maćimovićem. Dobro vam veče. Dobro veče. Evo, tačno je 6 godina od podnošenja aplikacije za članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji. Koliko smo danas udaljeniji od integracije s obzirom na najtežu političku krizu od Dejtona? Mislim da, ovi izvještaj Evropske unije koje dobijamo iz godine u godinu pokazuju da mi više nismo uopšte ni u planovima Evropske unije, a jednostavno svih 6 zemalja u regionu, zemalja Zapadnog Balkana, a jedino Kosovo i Bosna i Hercegovina nemaju kandidatski status, svi drugi imaju ili otvorene pregovore i već zatvaraju određena poglavlja, ili barem imaju kandidatski status, mi nemamo ni kandidatski status. Tako da smo jako daleko, nismo iskoristili 2016. godinu kada smo mogli zaista da dobijemo, mogli bi sada dobiti, vjerujte mi, u roku od par mjeseci sa jednom vlašću koja bi jednostavno prihvatila osnovne smjernice koje se traže od Bosne i Hercegovine, to je samo da se zaustavi kriminal i korupcija u javnim nabavkama i sukob interesa, znači da ne mogu opet povezano sa kriminalom i korupcijom, nepotizmom. Te dvije stvari da se zaustavi, mi bi dobili kandidatski status, dobili bi novce, znači za par mjeseci bi sve mogli riješiti, međutim ne želi se zaustaviti kriminal i korupcija. A koliko se sama Evropska unija promijenila nakon izlaska Velike Britanije iz bloka, promijenio se i pogled na proširenje? Mnogo toga se promijenilo sa odlaskom gospođe Angele Merkel. Da budemo otvoreni, gospođa Angela Merkel je odradila najveći vjerojatno posao za Njemačku u istoriji. Međutim, za Balkan ne možemo reći da je učinila nešto dobro i nešto veliko. Ako pogledamo samo da je u jednom momentu kompletna vertikala iz Njemačke, pogledajte, bile su sve njene stranke, narodnjačke stranke, u Austriji gospodin Sebastian Kurz, pa Janez Janša Slovenija, Plenković HDZ Hrvatska, SNS Vučić u Srbiji, pa ste imali u Sjevernoj Makedoniji Grujevskog, koja je narodnjačka bio stranka, pa Bojko Borisov u Bugarskoj. Znači, u momentu njene najveće snage ona je mogla učiniti jako puno i za Bosnu i Hercegovinu, međutim čak i te godine 2016. sve stranke koje su činile vlast na nivou države, HDZ, SDA, SDS i PDP, pripadale su narodnjačkim strankama gospođe Merkel i mogla je izvršiti pritisak da se stvari pokrenu, međutim, kao što je evidentno, nije. Tako da moment kada se zaista moglo puno uraditi je propušten. Možemo li govoriti o tome koje eventualne sankcije treba primijeniti Evropska unija kada je riječ o Bosni i Hercegovini? Jesu li to pojedinačne ili sankcije koje znače ograničavanje EU sredstava i pomoći koja se tiče svih građana? U martu mjesecu svake godine od 2011. propisane su sankcije za Bosnu i Hercegovinu, samo nikada nisu unešena imena. Očekuje se da u ovom martu mjesecu, kada bude neophodno da se produže sankcije, da se po prvi put unesu imena. Tu je jasno da to mora ići ka određenim ličnostima, ne prema narodima, ne prema državi, ne prema entitetima. To mora ići prema određenim ličnostima i uglavnom za kriminal i korupciju. Tako da ja očekujem oko 19. marta, kada dođe do tog momenta produženja, da ćemo imati tačno imena ljudi koji će biti na evropskim sankcijama. Kakvo je raspoloženje unutar Evropske unije? Poznato je da nisu sve članice za sankcije. Može li se prema vašem mišljenju postići konsenzus ili će se ići na primjenu ovih pojedinačnih sankcija zemalja, kao što je to recimo najavila Njemačka? Ne vjerujem da će se ići na te unilateralne sankcije da neka od država donosi, pogotovo Njemačka, da donosi samostalno. To bi bio najveći poraz Njemačke u Europi, a samim tim bi obesmislila Evropsku uniju i svoj status ako ne može da postigne jednu varijantu uslova nekakvog konsenzusa ili kvalitativne većine s kojom može 15 od 27 zemalja donijeti odluku o imenima sankcionisanih. Mislim da samostalno neće niko to donositi, jer to bi bio poraz Evropske unije.
da se promijenilo prema Balkanu. Mislim da ćemo ubrzo vidjeti, partije zelenih preuzimaju primat, one su veliki pobornik prisajedinjenja, znači zemalja sa Zapadnog Balkana i Europskoj uniji, sigurno će nam pomoći maksimalno, ali na nama je, ponavljam još jednom, za par mjeseci mi možemo usvojiti tih nekoliko zakona, zaustaviti kriminal i korupciju, osloboditi građane Bosne i Hercegovine tog nevjerojatnog kriminala, taj novac osloboditi i krenuti dobiti kandidatski status i povući, evo pragmatično da kažem, da dobijanjem kandidatskog statusa imamo ogromnu mogućnost povlačenja novaca. Pa dajte da to gledamo, ako možemo uzeti novce, dajte da ih uzmemo za naše građane. Da se dotaknemo malo i Ukrajine, vi ste bili počasni konzul Ukrajine u Austriji. Kako komentirate ova posljednja dešavanja tamo? Upravo današnja vijest koja je, vi znate da je vrlo, vrlo napeta situacija, da dolaze vrlo kontradiktorne izjave o napadu, sutrašnjem napadu i početku jednog velikog rata. Unutar zemlje su počela preseljenja ne samo diplomata, već kompletnih ambasada iz Kijeva u Lvov, što je vrlo simptomatično. Ono što je za mene nevjerovatno, a to je da su zapadne zemlje dale nalog da se svi građani povlače. Šta znači svi građani? To je neviđeno u istoriji. Na stotine milijardi, to je ogromna zemlja, na stotine milijardi imate stranih investicija. Kad kažete da vam se svi povuku državljani, znači vi povlačite ljude koji su uložili kapital, povlačite ljude koji vode firme, koje vode međunarodne firme, koje vode velike projekte i tako dalje. To je nevjerojatno što se dešava u ovom momentu. Ko će to preuzeti? Ko će, kome ostaje ta imovina? Šta se dešava? To je nešto nevjerojatno. Upravo ono što može biti jedan od pravaca zašto se taj sutrašnji dan najavljuje je odluka koju je Državna Duma ili parlament Rusije upravo donio da će se proglasiti nezavisnost i da se traži priznanje Donjecka i Luganska. To je jedan put u kojem se prekidaju, znači, minski pregovori u normandijskom formatu i to može biti jedan veliki problem jer samim tim odvaja se taj dio od Ukrajine i to je nešto što je danas izglasano i čeka se potvrda predsjednika Putina. Slušao sam danas njegovu preskonferenciju sa Olafom Scholzom i mislim da je vrlo vjerojatno da ćemo potpisati tu odluku. To je nešto što je vrlo opasno i što može zaista dovesti do toga čega se svi boje i to što najavljuju. Gospodine Ačimoviću, hvala vam puno što ste bili gost Dnevnika. Hvala vama najljepše.